2016. godine na Univerzitetu Donja Gorica osnovane su studije za međunarodno hotelijerstvo koje se rade po licenci francuske škole Vatel, a uz podršku kompanije Azmont Investments. Uspostavljanje studijskog programa međunarodno hotelijerstvo i menadžment od velikog je značaja za kompletnu industriju i predstavlja dugoročnu investiciju u obrazovanje jer podržava razvoj ljudskih resursa. Smatram da će znanje koja steknem sa strane i u inostranstvu, kao i kulture koje bih mogao da upoznam sa strane, u velikoj mjeri uticati na moj karakter, kao i na moju sposobnost da pružim što kvalitetniju uslugu i da svoje znanje prenesem na druge generacije koje će uraditi isto što ja. Dodatno, ovaj prestižni program ima za cilj da pomogne daljem obrazovanju i razvoju hotelijerstva u Crnoj Gori, istovremeno pripremajući sve one generacije koje dolaze da odgovore potrebama najzahtjevnijih gostiju koje Crna Gora želi da ima kao svoje goste u perspektivi. Ove studije zasnivaju se na pravoj mjeri i kombinaciji teorije i prakse, a pored standardnih predavanja, studentima se organizuju redovne prakse kako u zemlji, tako i inostranstvu. Ove godine ću ljetnju praksu obavljati u Americi i očekivanja su da prije svega usavršim engleski jezik, s obzirom da će mi on biti naravno prijeko potreban tokom obavljanja budućeg zanimanja i naravno očekujem da se na profesionalnom planu da usavršim vještine koje će mi biti potrebne. Kroz svoje studije naučio sam mnogo teorijskog znanja koje ću prenijeti u praksu. Ove godine idem u Ameriku gdje ću poboljšati svoje praktične sposobnosti, naučiti jezik i vratiti se što usavršeniji nego prije. Znanje koje sam stekla tokom predavanja bila sam u stanju da usavršim tokom prakse. Praksa traje 8 sati dnevno i obuhvata rad na više sektora, kao što su kuhinja, restoran, recepcija i domaćinstvo. Vještine koje smo stekli tokom prakse su bile disciplina, odgovornost i organizovanost. Azmont kao kompanija na visokom glasu stoji iza nas, pruža nam podršku i otvara nove dimenzije u hotelijerstvu. Drugu godinu za redom kompanija Azmont Investments obezbjeđuje i do 5 školarina koje su namijenjene upravo studentima ovog studijskog programa. Dodatno, nakon završetka studija, ovim stipendistima će biti ponuđene i određene pozicije na nekom od projekata koje kao kompanija realizujemo, ali svakako jesu i prilika za poslovni angažman na nekom od projekata koje realizuju drugi investitori u Crnoj Gori.